Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Nakon svjetske ekonomske krize 2008. godine, nezaposlenost mladih i njihovo učešće na tržištu rada postaju prioritetna pitanja kako za Europsku uniju, a isto tako i za njene, članice. Dakle, ta ekonomska i financijska kriza učinila je da ulazak mladih na tržište rada bude još teži. Period njihove tranzicije iz faze mladosti u zrelo doba je postao znatno duži, a globalne promjene manifestovali su se i na različite načine i na drugim različitim nivoima. Na samom početku želim da kažem da smo danas na početnoj preskonferenciji projekta NET, NIDAS. Međutim, ono što je novo i možda što građani i donosioci odluka ne znaju jeste istinsko značenje riječi NETO, odnosno skraćenice NETO. A ona je na engleskom Not in Education, Employment or Training. Dakle, to su mladi, odnosno odnosi se na mladu populaciju koji nisu u sistemu obrazovanja, nisu zaposleni, niti su na nekoj pomoći. Dakle, to su mladi koji u principu ništa ne rade i ničim se ne bave, a ne mogu da se zaposle. I takvih je mladih dosta i u Europskoj uniji, u njihovim članicama, na Zapadnom Balkanu, ali isto tako u Crnoj Gori, na sjeveru Crne Gore i u Bjelovaru. Posebno na sjeveru Crne Gore i ono što je opšte poznato u našem gradu. Dakle, nizak procenat uključenosti mladih u važne procese donošenja odluka u zajednici nije na zadovoljavajućem nivou i gotovo je zanemarljivo. U zemljama Zapadnog Balkana, a to se itekako odnosi na Crnu Goru, pitanje zapošljavanja mladih je tema o kojoj se svakog dana govori, ali u praksi se ne dešavaju pomaci, čak što više. Mladi odlaze u druge, veće i razvijene gradove i države. Upravo da bi se ostvarili i obezbijedili ekonomsku nezavisnost. Upravo zbog toga što je, recimo, sjeverna Crna Gora u Bijelom Polju, kao što znate, nedovoljan je broj slobodnih radnih mjesta i u privatnom sektoru, ali i u državnim i opštinskim institucijama. Također, jedan od problema jeste što nemamo relevantne podatke šta se dešava sa ovom populacijom, koliko ih je, gdje su, da li su u Bijelom Polju, u Beranu, u Mojkovcu, da li su negdje u inostranstvu, koliko je tih ljudi, koje su škole završili, koje su obuke i treninge sproveli, šta oni žele da rade, da li mogu da rade, da li je potreba na tržištu rada za njihovim kvalifikacijama. Dakle, ne postoji baza podataka koja bi mogla da da odgovor na ovo pitanje, a da bi na bazi toga donosioci odluka, NGO sektor i svi ostali akteri mogli da kreiraju neke nove politike koje bi promijenile trenutnu situaciju. Ono što jeste važno jeste da nepopulacija jednostavno kao da je i polako odustala od traženja posla, ili su to uglavnom neki privremeni sezonski poslovi o kojima naša organizacija više puta govorila da nisu baš primjeri. Na primjer, neko je završio ekonomski fakultet, diplomirao, završio pripravnički staž, položio državni ispit, međutim on je dan danas na Zavodu za zapošljavanje i ne mogu da pronađu posao. Dakle, ne idu na dodatno obrazovanje, dakle, nisu u nekom projektu i takvih omladinaca, mladinki, je čini mi se ne sjedaju baš dosta. Isto to se odnosi i na one koji su završili srednju školu, nisu nakon toga nastavili studije, ali danas ni oni također ne rade. Dakle, vrlo je važno kupiti te podatke, ali sa druge strane i za ovaj projekat i na ovoj preskonferenciji želimo da pošaljemo jasnu poruku donosiocima odluka da je dosta mladih iz nepopulacije i na sjeveru Crne Gore i u Bijelom Polju i u Crnoj Gori i na Zapadnom Balkanu i da se njihovi problemi ne tretiraju na pravi način. Upravo zbog toga naša nevladina organizacija je u saradnji sa NVO Prima, Fondacijom Divac, sa partnerima
iz Albanije, Jutalijans, Fondacijom TAG i drugim organizacijama sa Zapadnog Balkana osmislila projekat Net Nidas, to bi u prevodu bilo Net Populacija nas treba, da upravo im pomognemo da oni riješe sve ove izazove sa kojima se susreću. Evo toliko od mene, odgovaram se za dodatna pitanja. Na samom početku reći ću da projekat traje 8 mjeseci i da kroz njega želimo prije svega da istaknemo problematiku o kojoj govorimo, ali to nešto više o tome će reći moja draga koleginica i koordinatorka projekta AIDA. Izvolite. NVO Multimedija Montenegro je svjesna svih izazova sa kojima se suočavaju mladi u Crnoj Gori, posebno mladi na sjeveru Crne Gore. Zbog toga je započeta realizacija projekta Net Need Us. Cilj projekta je da damo doprinos rješavanju nabrojanih izazova u Bijelom polju i da kroz projekat uključimo 5 mladih osoba sa kojima ćemo da radimo, da ih edukujemo kako bi im ih dodatno osnažili da bi bili konkurentniji na tržištu rada i da bi im pomogli da pronađu posao ili da pokrenu sopstveni biznis. Želimo da utičemo na smanjenje odlaska mladih iz Bijelog polja u veće gradove i u inostranstvu. Da povećamo zaposlenost net populacije na teritoriji opštine Bijelo polje kroz niz praktičnih, teorijskih i primjenjivih edukacija. Kroz projekat će biti uključeno, kao što sam im pomenula ranije, 5 net mladih osoba sa teritorije opštine Bijelo polje, starosne dobi od 20 do 29 godina. Kroz projekat ćemo osnažiti njihove kapacitete, tako što će imati studijske posjete lokalnim preduzećima, imaće niz edukacija koje će sprovesti već afirmisani preduzetnici. Kroz projekat će se organizovati edukacije za izradu biznis planova za domaće i međunarodne donatore i mikrofinansijske institucije. Tokom realizacije projekta vodit ćemo intenzivnu online i offline kampanju, upravo sa tim ciljem da informišemo javnost, građane, donosioce odluka i međunarodne partnere o problemima i potrebama net populacije. U narednih nekoliko dana bit će i objavljen javni konkurs, odnosno javni poziv za zainteresovane mlade da se prijave i da učestvuju u realizaciji projekta. Ovom prilikom pozivamo mlade da prate i naše društvene mreže, kao i web sajtove www.mmne.me i www.mladi.org.me kako bi se informisali o projektu i o nekim daljim projektnim aktivnostima. Ovaj projekat je finansirala Europska unija u okviru mreže Youth Hub for VB&T.